Prve snežne padavine u novoj 2024. godine nisu iznenadile ekipe zimske službe javnog preduzeća Komunalac koje su na terenu od ranih jutarnjih sati. Kolovozi su klizavi te je neophodan oprez, kaže za televiziju Pirot Dragan Minčić, šef zimske službe Komunalca. Tokom današnjeg dana glavne saobraćajnice u gradu posipaju se solju, a trgovi se tretiraju natrijum hloridom, posebno u večernjim satima kada temperatura pada. Nije bilo velikih padavina, tako da nije bilo potrebe za intervencijom. Intervencije se uglavnom obavljaju na seoskim putevima, u višim predelima, na mjestima gdje se pojavljuje led na kolovozu. Trenutno imamo intervenciju u Ponoru, prema Zavojskom jezeru, u Gnjilanu, prema školi. To su te neke saobraćajnice koje su prioriteti, koje su problem kada se javi niska temperatura. Za sada nema potrebe za čišćenjem putnih pravaca u višim planinskim predelima, kaže Minčić. Trenutno na stanju imamo 40 tona soli i tonu spremnu za pravljenje rastvora. Na stanju imamo i rastvora kalcijum hlorida, negde oko 2000 litara. Angažovanost radnika u zimskoj službi zavisi od količine padavina, ističe Minčić.